Bio je petak 30. mart 2001. godine. Oko 19 časova Branislav Ivković pozvao je socijaliste da napuste skupštinsko zasedanje jer se ispred Vile Mir na Dedinju nalazi 6 vozila sa naoružanim ljudima i kola hitne pomoći. To je bio početak drame koja se tek u noći između 31. marta i 1. aprila tačno u 4:35 završila hapšenjem Slobodana Miloševića, bivšeg jugoslovenskog predsjednika. Miniserija Porodica koja prikazuje zbivanja u poslednjih 48 sati pred hapšenje nekadašnjeg predsjednika Jugoslavije kao i pojedina dešavanja u Užičkoj ulici počela je da se emituje pre 2 dana. Pod opsadom policije, novinara i demonstranata porodica Milošević i njihovi prijatelji i saradnici nalazili su se u vili na Dedinju bez ikakve kontrole nad situacijom, a Čedomir Jovanović kaže da Milošević hapšenje ni u kom slučaju nije mogao da izbegne. Milošević je uhapšen zato što je to bila zakonska, politička, međunarodna obaveza naše zemlje. Onog trenutka kad smo se vratili u Ujedinjene nacije, mi smo prihvatili međunarodni poredak koji je podrazumevao našu obavezu da poštujemo Međunarodni sud za ratne zločine počinjene na prostoru bivše Jugoslavije, rekao je Jovanović. Jovanović je na pitanje na osnovu čega je izdat nalog za hapšenje i šta je pisalo u tom tekstu objasnio da je Milošević uhapšen zbog zloupotrebe službenog položaja, kao i da nigde nije pisalo da se hapsi po zahtevu Haškog tribunala. On objašnjava da je tada još u delu vlasti provejavala neka luda nada da ćemo se provući bez toga, ali da je to hapšenje bilo neminovno i da tu nije postojalo prostora za dilemu. Ispred Miloševićeve kuće bilo je tog marta nekoliko stotina ljudi kao i pripadnika vojske. Hapšenje Miloševića je bilo planirano kao da su se igrala deca. 2 inspektora su otišla do njegove kuće sa pozivom da krene sa njima na informativni razgovor. Pošto su prošli tu famoznu kapiju kuće, videli su borbeno vozilo Vojske Jugoslavije i 30 pripadnika gardijske brigade u dvorištu, jer je Miloševića i dalje obezbeđivala vojska i načelnik Generalštaba Nebojša Pavković. Jedna od neverovatnih okolnosti je da oni nisu imali bilo koga drugog da pozovu nego JSO, seća se Jovanović, koji je otkrio i jedan javnosti do sada nepoznat detalj iz te večeri. Jedan od ljudi koji su bili pored Miloševića pucao je na pripadnika JSO, ne znajući da je on, taj momak sa fantomkom na glavi, njegov sin. To su neke okolnosti koje su presudno uticale na mene, ispričao je Jovanović.